Knjiga proroka Isaija 37. Poslanstvo proroku Isaiji. Kad je to čuo, car Jezekije je razdro svoju odeću, navukao na sebe kosret i otišao u dom gospodnji. Zatim je poslao Elijakima, upravitelja dvora, pisara, Sonu i starešine sveštenike obučene u kosret, proroku Isaiji, sinu Amocovom. Rekli su mu, govori Jezekija, dan je ovaj dan nevolje, kazne i sramote. Deca su prispela za porođaj, a nema snage da se rode. Može biti da je gospod Bog tvoj čuo reči Ravsa, kako ga je njegov gospodar, asirski car, poslao da vređa živoga Boga, pa će ga pokarati zbog reči koje je gospod Bog tvoj čuo kad se pomoliš za ostatak što je preostao. Kad su sluge cara Jezekije došle k Isaiji, Isaija im je rekao, ovako recite svome gospodaru, govori gospod, ne boj se reči što si čuo, kojima su me ružile sluge asirskog cara. Evo, udahnuću u njega duh i kad čuje jednu vest, vratit će se u svoju zemlju, a ja ću učiniti da pogine od mača u svojoj zemlji. Povratak velikog pehanika. Kad se Ravsak vratio, našao je asirskog cara kako ratuje s Livnom. Čuo je naime da je napustio Lakis. Čuo je naime da ti Raka, kuški car, govori, izašao je da ratuje s tobom. Drugi pokušaj cara Senaheriva. Kad je to čuo, poslao je glasnike Jezekiji govoreći, ovako recite Jezekiji, caru Judinom, neka te ne vara Bog tvoj u koga se uzdaš govoreći ti, Jerusalim neće pasti u ruke asirskom caru. Čuo si šta su asirski carevi učinili svim zemljama, kako su ih izručili prokletstvu, zar ćeš ti da se izbaviš? Jesu li bogovi naroda spasi one što su uništili moji preci? Gozance, Harance, Resefe i sinove Edena u Telasaru, gde je car Amatski, car Arfatski i car Laira, Sefarvima, Ena i Java. Jezekijina molitva. Jezekija je primio pismo iz ruku poslanika i pročitao ga. Zatim se popeo u dom gospodnji i razvio ga pred gospodom. Onda se Jezekija ovako pomolio gospodu. Gospode nad vojskama Bože Izraelje koji stoluješ na Heruvimima. Samo si ti Bog svih carstava zemaljskih, ti si načinio nebo i zemlju. Prigni uho svoje gospode i počuj, otvori oči svoje i pogledaj. Čuj sve Senaherivove reči koje je poslao da se ruga Bogu živome. Istina je, o gospode, opustošili su carevi asirski sve narode i njihove zemlje. Pobacali im bogove u vatru, jer oni i nisu bogovi, nego delo ljudskih ruku, drvo i kamen, zato su ih razorili. A sad, gospode Bože naš, izbavi nas iz njegovih ruku, neka znaju sva carstva na zemlji da si samo ti, gospod. Isaijino proroštvo. Tada je Isaija, sin Amocov, poslao poruku Jezekiji, govori gospod Bog Izraeljev, zato što si mi se molio zbog Senaheriva, asirskog cara, ovo je reč koju je gospod rekao protiv njega. Prezirete, rugati se, devica, ćerka Sionska, maše glavom za tobom, ćerka Jerusalimska, koga si ružio i vrećao, na koga si glasno vikao i oholi pogled dizao, na sveca Izraeljeva, preko slugu svojih vređao si mog gospoda, rekao si konjima svojim i jahačima mnogim, na visine sam se gorske uspeo, do najviših vrhova livanskih, posekao sam mu najviše kedrove i njegove poizbor čemprese, dosegao sam mu vrh najkrajnji, vrt njegov u bujnoj šumi, iskopao sam studence i pio tuđe vode, stopalima svojih nogu isušio sam sve potope ke egipatske. Zar nisi čuo, od iskona sam to odredio, uredio od pradavnih dana, a sada sam to ostvario, u ruševine si pretvorio utvrđene gradove, stanovnici njihovi nemoćni, isprepadani, postiđeni, bili su kao rastinje u polju, kao mlado zelenilo, kao trava po krovovima, što usahne pre nego što poraste. Ja znam kad sjedaš i kad izlaziš i kad se vraćaš i kako si protiv mene besneo, zato što si na mene besneo i što mi je tvoja obes došla do ušiju, brnjiću ću ti kroz nozdrave provući, u usta ću ti đemove staviti i vratiti te pute kojim si došao. Znak za Jezekiju, a ovo je znak za tebe. Ove godine ćeš jesti što samo izraste,
a dogodine ono što nikne od toga, a treće godine seji, žanji i sadi vinograde i jedi njihov rod, a preživjeli iz doma judinog opet će pustiti svoj koren u dubinu i roditi svoje plodove u visinu, jer iz Jerusalima će izaći ostatak i preživjeli sa gore Siona, to će učiniti revnost gospoda nad vojskama. Proroštvo u Asiriji, zato govori gospod o caru Asirskom, on neće ući u ovaj grad i neće odapeti strelu na njega, neće sa štitom krenuti na njega, niti nasipati bedem protiv njega, nego će se vratiti putem kojim je došao. U ovaj grad on ući neće, govori gospod. Ja ću odbraniti ovaj grad i izbaviti ga, radi sebe i radi moga sluge Davida. Senaherivov poraz i smrt. Tada je izašao anđeo gospodnji i pobio 185.000 u asirskom taboru. Kada je narod ustao ujutro, a oni sve sami mrtvaci, Senaheriv, asirski car, je podigao svoju vojsku i povukao se. Vratio se u Ninivu. I dok se klanjao u hramu svoga boga Nisroka, ubili su ga mačem njegovi sinovi Adramelek i Sarasar. Potom su pobegli u zemlju Araratsku. Na njegovo mesto se zacario njegov sin Esaradon.